Dobro jutro, poštovani gledatelji i od mene. U prvim političkim minutama ovog tjedna razgovaramo o europskoj budućnosti Bosne i Hercegovine, ali i o svim drugim aktuelnim političkim dešavanjima u državi. Gost današnjeg izdanja je politolog, docent na Univerzitetu u Sarajevo, ali i bivši parlamentarac Adis Arapović. Gospodine Arapoviću, dobro vam jutro i hvala što govorite za federalnu televiziju. Dobro jutro vama i hvala na pozivu. Kao što sam rekla i u ovoj kratkoj najavi, u posljednjih tjedana na mjeseci u fokusu javnosti je Europski put Bosni i Hercegovine. Danas bi trebali početi pregovori sa Frontexom. Šta očekujete? Svega nekoliko tjedana je do novog izvješća Europske komisije, onda u ožujku i odluke Europskog vijeća. Hoćemo li dobiti to zeleno svjetlo? To isključivo zavisi od poteza naše političke elite. Vi znate da ona za nekoliko godina da je Europska komisija nama nekoliko navrata davala domaću zadaću. To je krenulo sa onih 14 prioriteta, pa se je smanjilo na nekih osam nužnih, pa smo na kraj došli da je to samo ako je moguće četiri. Od ta četiri naše vlasti su samo još za sad donijele odluku o otvaranju pregovora s Frontexom, što je samo po sebi trivialno. Dakle, za one koji ne znaju, u principu Frontex je sigurnosna operacija Evropske unije na njenim granicama gdje ljudi žele naprosto da u zemljama koje graniče s Evropskom unijom imaju svoje posmatračke misije. Dakle, mi trebamo sada pregovarati s Evropskom unijom da dođu policajci, posmatrači naše granice i iz, iz prve ruke se uvjeri da tu nema masovnih migracija, da nema trgovine ljudima i tako dalje. I mi sa recimo s tim jednim zadatkom, evo, hrvimo par godina, mislim. Ono što je preostalo jesu tri mnogo zbiljnija. Dakle, jedan od njih je zakon o sukubu interesa, drugi je zakon o sprečavanju pranja novca i treći je zakon o sudovima. U svim ovim mjesecima koji koji su za nas u tim političkim borbama, obračunima, medijskim senzacijama i tako dalje, mi još uvijek nigdje nismo čuli ni jednu suvislu rečenicu šta je tačno sporno sa zakonom o sukubu interesa i kome je smeta da se taj zakon donese u tekstu koji očekuje Europska komisija. Dalje, šta je tačno sporno sa zakonom o pranju novca, o sprečavanju pranja novca? Kome je tačno smeta verzija zakona koja je dobrim dijelom osaglašena sa delegacijom Evropske unije u Bosni i Hercegovini i ko sprečava da se ta odluka donese. Dakle, vidite, imamo dvije, dva skrivena problema. Šta se stavlja u prvi plan? Stavlja se dijelimično zakon o sudovima i to opet zbog trivialnog razloga a, gdje će biti lokacija apelacijonog odjeljenja. Ne možemo se zavaravati, ja duboko sam ubijeđen da je to jedan veliki spin, da to uopšte nije ključno pitanje. Iza toga je nešto mnogo, mnogo krupnije, a to je recimo izborni zakon, i to je zakon u Ustavnom sudu, tačnije sastav Ustavnog suda u kojem jedan od partnera insistira na istiskivanju sudija stranaca iz Ustavnog suda, iako je to Ustavna kategorija. Dakle, ako hoćete da istisnete stranca iz Ustavnog suda, imate ozbiljnu prepreku, ona se zove Ustav. Koji, I drugo, se ne može bez dvije pa, koji se ne može naravno mijenjati bez kvalificiranih većina i to je samo posebno jedan skoro pa nemoguć zadatak u ovim političkim konstelacijama. Drugi iskriveni razlog, o, o, ozbiljni problema sa donošenjem tih zakona su namjere drugog partnera, to je HDZ, u vezi sa izbornim zakonodavstvom. I onda imate situaciju da visoki predstavnik krajem prošle godine najavljuje nametanje takozvanih tehničkih izmjena. One nisu ni malo tehničke, one su stvari krucijalne intervencije u izbornom zakonodavstvu koje treba da osiguraju integritet, odnosno fjeri poštene izbore. I onda se to nekako trivializira kroz taj pridjev tehničkim izmjenama. A reakcija političke elite vladajuće je koalicija na državnom nivou, bila je ta da, da hitno, promptno, neočekivano saziva sastanak inzvan institucija Bosne i Hercegovine. Nakon tri mjeseca nesastajanja. Nakon nekoliko mjeseci ja, nesastajanja, ali očigledno je ovo bila neka crna lampica. Saziva je sastanak gdje u principu pokušavaju preduprijediti odluku visokog predstavnika uh, obećavajući bolju verziju izvijena i dopuna izbornog zakonodavstva. I onda ono što iscuri u javnost nema veze sa tim. To je visoki predstavnik najavio, već ide ka njihovim prioritetima, recimo ka promjeni načina izbora članova predsjedništva, što je skoro pa nemoguće kroz izborni zakon, bez da zadirijete ustavnu materiju. Drugo, ulaze u vlasništvo nad mandatom, podižu izborne pragove, dakle sve što je u stvari vrlo politička tema i traži složenu, obuhvatnu, akademsku, stručnu debatu a ni pošto presjecanje sjekirom, tako reći, na sastanku nekolicine ljudi, dakle, 5-6 ljudi. Istovremeno, zaobilazeći krucijalne izmjene koje idu ka integritetu izbora i zaobilazeći neke od elemenata koje godinama nama spočitava, recimo, i OSC i Odir i druge posmatračke misije, recimo, pitanje instrumenta vanrednih izbora zašto političke elite izbjegavaju se ove godine da mi imamo efikasan instrument vanrednih izbora kada god se vlast ne može formirati tri mjeseca od proglašenja izbornih rezultata ili kada god se ne donese budžet u propisanom zakonskom roku. bi tada ne bi imali ovo mrcvarenje svake godine oko donošenja državnog ili entitetskih budžeka i važnije ne bi imali političke ucijene koje nužno proizilaze iz tih vrlo nategnutih političkih parlamentarnih većina. Posebno u federalnom parlamentu gdje mi znamo da iz godine u godinu jedan, dva, tri ili pet pojedinaca koji koji donose prevagu u toj parlamentarnoj većini, nužno ucijenju i politički, i financijski, i na razne druge načine onoga koji je nosioc zakonodavne vlasti. Uvidite to iz godine u godinu na budžetu. Evo, vidjeli smo to i sada, na, na primjeru u federalnog budžeta. Dakle, da, da rezimiram odgovor na pitanje, A, Mislim da nema ni jednog suvislog razloga da parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, odnosno parlamentarna većina na nivou BiH, sutra u proceduri redovnoj, normalnoj, dovrši donošenje ova tri uslova, ova tri zakona koji su davno iskomunicirani strane Europske komisije, i to će Evropskoj komisiji biti potpuno dovoljno da u ovom također osjetljivom političkom momentu za Evropsku komisiju, odnosno Evropsku politiku, i oni imaju izbornu godinu, a, imaju brojne druge probleme na periferiji Evropske unije, pa čak i unutar Evropske unije. Dakle, ne trebajem još jedan vruć krompir u krilu. Njima treba i rezultat, njima treba dobra priča. Ova tri zakona se mogu donijeti u roku od 15 dana da ima političke volje. Ali ja se bojim samo da je ovo javno manipuliranje ovom temom u stvari samo jedna predstava za javnost, a da se za toga kriju dva vrlo ozbiljna politička cilja, ozbiljnije političke agende, to je atak na Ustavni sud iz oba entiteta, i to je atak na izborno zakonodavstvo. E, mnogo ste toga iznijeli već u prvom odgovoru, analizirat ćemo svakako dio po dio. E, na početku ste rekli da je Europska unija s godinama smanjivala te neke uvjete. Znamo da smo iz 14 prioriteta zatvorili samo dva poglavlja, pa kad smo dobili kandidatski status bilo je onih 8 plus 1, sad imamo 1 plus 3. E, šta je razlog ovakvog ponašanja europskih institucija? Je li to samo geopolitička situacija? kombinacija je nekoliko, dakle, i internih i eksternih. Čuo sam nekoliko puta u javnosti, posebno od predstavnika političke vlasti, da se nekim zemljama progledalo kroz prste, da su do, brzo dobile kandidatski status, pa pregovarački status i tako dalje. To naprosto nije tačno. Dakle, uprko s tome što Ukrajini traje rat, dakle, aktivno rat, ratno stanje, ukrajinski parlamenti, parlament i vlada radi sto puta brže obuhvatnije od bosansko-hercegovačkih vlada i parlamenta. Broj takozvanih evropskih zakona koji su prošli kroz parlamentarnu ili proceduru unutar vlade Ukrajine su u trocifrenim brojevima. Isto je sa Moldavijom manjem obimu, ali zaista ljudi rade mnogo više nego što mi u ovom kolokvijalnom govoru naših političara možemo saznati. Dakle, ono što je pred te države stavljeno kao uslov, one su u znatnoj mjeri ispunili, puno više, puno brže nego mi, uz jedan vrlo važan moment, a to je da su nama ti isti uslovi stavljeni prije nekoliko godina kao prioriteti i mi se time nismo bavili. Dakle, to naprosto ne, ne stoji kao, kao činjenica. A drugi razlog jeste što je vjerovatno Europska komisija nakon godina monitoringa političkih dešavanja našoj zemlji naprosto shvatila da mi ne možemo dijeliti krivicu zbog blokade europskog puta. Dakle, ne mogu naprosto biti jednako krive stranke iz Sarajeva, kogod da su u toj parlamentarnoj većini, danas ili prije pet godina, i one stranke koje svjesno, otvoreno, neskriveno blokiraju taj evropski put ucijenjujući nekim drugim vlastitim političkim agendama. Neka to bude SNSD, neka to bude HDZ, češće ovi prvi, manje ovi drugi, ali ovi drugi sada dolaze na red, očigledno pokušavajući skoristiti momentum a, ovog trenutka diplomatske ofanzive koja dolazi iz Europske unije. Mislim da će se HDZ u suti sad blokirati zbog snažne potpore Andreja Plenkovića i Hrvatske? Pa mislim da će pokušati igrati politički rulet. Dakle, prvo, ja ne mislim da je HDZ uopće prioritet da se da se promijeni način izbora članova predsjedništva Bosne i Hrcke. Dva su argumenta za to. Prvi, takozvana homogenizacija ili, ili kapitalizacija glasačkog tijela HDZ-u je u rukama kada god Željko Komšić ili neki drugi kandidat koji nije po njihovom ukusu izađe u izbornu utrku. Dakle, najbolje rezultate HDZ je pravio u izbornim ciklusima kada je gospodin Komšić bio kandidat za člana predsjedništva. To je prvi razlog. Drugi razlog je još konkretniji. Vrlo je mala vjerovatnoća da bilo koje političke stranke sa sjedištem u Sarajevu ili one koje sebe predstavljaju kao, kao stranke sa dominantnom bošnjačkom ili građanskom osobinom, ja? da glasaju za tu vrstu izbornih prijedloga ili izbornih intervencija koje će na neki način teritorializirati etnički koncept. Ovaj posljednji HDZ-o prijedlog, tako reći plutajućih izbornih jedinica, u principu pravi tu teritorializaciju etničkog glasanja i za takvo nešto treba imati ili ogromnu hrabrost, dalekovidost koju u ovom trenutku ne vidim kod političkih elita, u smislu da to što bi sada dali, znaju ispraviti za godinu dvije ili pet i vratiti Bosnu i Hercegovini na pravi, pravi kolosijek ili imati potpunu ludost da uradite takvu štetu vlastnoj državi. Dakle, ne mislim da ima, da ima ni jedno ni drugo u ovom trenutku da bi takvi prijedlozi mogli proći. Mislim da se više opet taktizira da se traži puno da bi se dobilo dovoljno. Na isti način SNSD ne je taktizira sa tim takozvanijim problemom apelacijnog odjeljenja Ustavnog suda. Mislim da je za toga, naravno, kako sam malo prije govorio, nešto mnogo ozbiljnije u smislu političke agende, a to je pokušaj da se jedna od temeljnih institucija koja i olečuva Ustavni poredak Bosne i Hercegovine, donoseći svaki mjesec ključne odluke koje drže na okupu ovakvu političku zajednicu, to je Ustavni sud Bosne i Hercegovine, dezintegrira kroz etnicizaciju. To je jedna od rijetkih institucija koje ne poznaju etnički prefiks prilikom izbora sudija i drugo, važnije, strane sudije su garant da se ta etnicizacija, ta, ta, ta politička prahistorija koju mi još uvijek živimo, gotovo u svim drugim segmentima našeg političkog sistema, neće preseliti i Ustavni sud. Kad mi dovoljno izradimo političko društvo, kad se demokratiziramo koliko treba, kad se približimo svim drugim aspektima Evropskoj uniji, tada će logično doći na red i reforma Ustavnog suda. Mi naprosto ne možemo zatvoriti, recimo, poglavlja 23 24 sa prisustom strani sudija u našem Ustavnom sudu. Naprosto metodologija proširenja Evropske unije, između ostalo, kaže da se nijedno poglavlje ili klaster, kako oni kažu, ne može zatvorti dok unutar tog poglavlja zakonodavstvo nije u potpunosti usklađeno sa akijem. A naše naprosto ne može biti usklađeno dok god sjede nekakvi mentore ili ako ništa su odlučioci u Ustavnom sudu koji nisu državljani Bosne i Hercegovine. Da, spomenuli ste u prvom odgovoru i ta tri sporna zakona oko kojih se sve vrti. Oni se usaglašavaju i mjesecima, već tekstovi su odavno gotovi, kao što ste rekli, ne znamo šta je konkretno sporno. Prebacuje se odgovornost. Prvo trojka blokira zakon o sprečavanju sukoba interesa, to je ambasador Sattler rekao, pa sad iz trojke kažu da HDZ blokira taj zakon. Mislite li da je uopće moguće da se to u ovih 15 dana riješi ako nije riješeno u zadnjih šest mjeseci? Mislim da je moguće, upravo zato što nema velike prepreka. Dakle, mi da ovdje pričamo o promjeni ustava ili da pričamo o temeljnim intervencijama o izbornom zakonu, ja bih onda bio oprezniji i skeptičniji. Mi ovdje pričamo o dva zakona koji ni na kakav način ne zadiru u, kako bih rekao, odnose moći u političkoj areni, ali možda zadiru u vrlo privatne interese. Dakle, to je zanimljiviji dio ove priče. Dakle, zašto nekom je smeta donošenje zakona sukobu interesa? Pa zato što je sukob interesa uobičajena praksa u institucijama Bosne i Hercegovine. Već dugi niz godina mi nemamo nikakvo zakonodavstvo na tu temu. Da ne bude zabavni, mi smo nekad imali zakon o sukobu interesa, ali on upravo odlukama Ustavnog suda i derogiranjem kroz vrijeme, obesmišljen, I mi veća koliko godina imamo situaciju otvorenog sukoba interesa gdje mi nemamo pravni lijek. Dakle, nema načina da vi taj sukob interesa spriječite. Što će reći da donošenje novog zakona sukobu interesa naprosto sužava prostor moći političkim elitama, ključnim pojedincima koji su u ovom trenutku možda u sukobu interesa. Slično je sa zakonom o sprečavanju pranja novca, čak još gore. Dakle, kome je to smeta da se finansijski tokovi u zemlji, posebno upravljanje gotovim novcem, stavi pod kontrol. Opet, očigledno, onima koji imaju na raspolaganju velike količine gotovog novca, ja sam ubijeđen da se najveći dio izbornih kampanja u stvari finansira prljavim novcem. Ne finansira se zvaničnim tokovima koji su onda pod monitoringom institucija vlasti, i poreznih uprava i izborne komisije, već vrlo neformalnim kanalima koji su šta drugo nego korupcija. Dakle, kad vi stavite pod kontrolu gotovi novaca, to je zakon o spričavanju pranja novca, vi u stvari sužavate potencijal, prostor za političke stranke, posebno ove velike, preko prljavog novca, preko velike količina neformalnog finansiranja, u stvari, pobjeđuju na izborima pod navodnicima, jer i te pobjede na izborima su vrlo diskutabilne. U principu je to sve zajedno jedan, jedan, jedna velika izborna predstava. Mi naprosto nemamo feri poštene izbore. Ima stotinu dokaza i stotinu izvještaja i domaćih i međunarnih organizacija da je naš izborni sistem nedovršen i da ima ogromne rupe u integritetu. Jedna od tih rupa jeste finansiranje političkih stranaka, odnosno finansiranje izbornih kampanja neformalnim kanalima. Zato smeta i zakon o spričavanju pranja. Da, činjenica da, da je ovo sve politička igra s obzirom na to da je SNSD rušio zakone koji dolaze iz njihovih redova. Neki dan smo od Milorada Dodika čuli da je zakon o sprečavanju sukupa interesa treba da tretira samo državni nivo, entitetski da se drugačije urede s obzirom na to je li da u Republici Srpskoj imamo preko 150 funkcionera sa da. duplim funkcijama. Mislite li da će Dodik uspjeti pod krinkom kratkog vremena dobiti to što traži, odnosno te zakone obesmisliti, doneti. I to je moguće, opet mislim da je i to bacanje prašine u oči, dakle ta priča nadležnostima uvijek bude alibi da ne podržite ono što je reformski projekat, da spriječite zemlju u evropskom putu. Ali isto vrijeme ne zaboravite da ne federacija nema uređeno pitanje sukuba interesa, da mi u ovom trenutku u federaciji imamo vjerojatno stotine slučajeva gdje su ljudi u očiglednom sukobu interesa. Bilo, imalo smo slučajeva da ljudi istovremeno sjede u vladi, u parlamentu, u parlamentu, u direktorskoj funkciji i tako redom. Upravo zato što, što naprosto mogu, što je, što je ostala pravna praznina. A, mislim da se od nečega mora krenuti. Državni zakon mora biti donesen primarno zbog svi situacija koje se tiču institucija Bosne i Hercegovine, dakle da se uredi taj krovni nivo, a on kao takav onda može biti okvir ili čak i u istom tekstu primjenjen i na nivou entiteta. Jedan entitet može reći mi ćemo dopuniti tu verziju zakona svojim vlastitim zakonom, što nije sporno. Drugi entitet može reći da mi apsolutno prihvatamo sve ono što piše o državnom zakonu za okupu interesa. I na taj način će problem biti Ali samo onda kad ima volje, ima i načina Ali kad nema volje, vi tražite opravdanja. Vi pravite komisije, vi donosite nove uslove, vi donosite ucijene, a mi danas imamo politiku ucijena. Ovo nije politika partnerstva, ovo nisu programske koalicije. Dakle, ništa od onoga što bi savremena politička kultura donijela ili parlamentarna demokratija, to je pitanje, to je partnerstvo, to je povjerenje, to je odgovornost, to je transparentnost. To su aksijomi savremenog političkog poredka. Mi danas ništa od toga nemamo. Mi u principu imamo partikularizaciju, dakle vrlo uske interese političkih lidera, ljudi oko njih, tako vidite, ne govorim čak ni političkih stranaka, jer to naprosto nije tako široko. Dakle, vrlo uske grupe ljudi okupljenih oko lidera, vodećih političkih stranaka, imamo ovladavanje javnim interesom, za privatne svrhe, dakle, u svakom smislu. I javnim funkcijama, i javnim novcem, i javnim emiterima, evo, Dotađu jedna od tih tema dopojito. je naravno i to. U suprotno, dakle, poenti parlamentarne demokratije da isporučite građanima ono zbog čega ste na izvorima dobili povjerenje. Šta su izbori? Izbori su stvari samo transfer povjerenja od građana ka političkim predstavnicima, a to privremeno dato povjerenje se zove mandat. I mi sad imamo situaciju, stvar da imamo jednu veliku prevaru građana, jer niko ko je dobio glasove na izborima prije koliko dvije godine, danas ne radi ono što je tada predstavljao kao svoj prioritet. Dakle, svi su tada govorili i o evropskom putu, i o boljem ekonomskom stanju u zemlji, i o boljem socijalnoj, socijalnoj i politici, i sigurnosnoj, i tako. Šta mi je danas imalo? Sve suprotno od toga Absolutno. i u stvari I drugoro, demonstriranu i političku i svaku drugu prevaru vlastnih glasača. Nemamo još puno vremena, nekoliko je još pitanja kojih se moramo dotaći. Spomenuli ste izborni zakon, znamo stari problemi, staro pitanje. Šta će na kraju biti legitimno predstavljanje presude Europskog suda za ljudska prava ili će Šmit ipak intervenirati? <hle> dakle, takozvano legitimno predstavljanje i presude Europskog suda za ljudska prava i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine su u međusobnoj koliziji. Jedno od to dvoje ne može proći. Prijedlog koji je HDZ stavio na sto i unazad mjesec, dva i unazad nekoliko godina s različitim verzijama istog prijedloga naprosto ne ispunjava ono što je pred Bosno i Hercegovinom stavljeno u prvom prioritetu donih 14, a to je reforma izbornog zakonodavstva kako bi se implementirale presude Europskog suda za ljudska prava odnosno kako bi svaki građani imao jednako pravo glasa u BiH, kako bi se zadovoljilo takozvano aktivno i pasivno glasačko pravo i tako i tako dalje. Dakle, da nema bilo kakve geografske, etničke ili neke druge ograde da čovjek konzumira svoje političko običe. Prijedlozi koji su danas na stolu ne bave se uopšte time. Ja ni, naprosto u ovim nekoliko mjeseci javne kakofonije ja? nisam čuo da je neko rekao eh ovim prijedlogom mi rješavamo pitanje sedić Finci. ovim rješavamo pitanje Pilav, ovim rješavamo pitanje Zornić, ovim pitanje Kovačević i tako redno. Naprosto to nije njihov prioritet i time se neće ispuniti prvi od 14 uslova, nego će se ići kao onome što je interes ili čak smijem reći privremeni interes političke elite, a to je, mislim da je to primarno ono što je dogovoreno na tom neformalnom sastanku Centralna u Laktašima. Dakle, to je takozvano čišćenje izborne, centralne izborne komisije, to je zatvaranje izbornih listi, to je podizanje izbornog praga. Sve od ovoga može biti predmet javne debate. I ne mislim ja da u, da, da u jednoj od ovih tema nemaju dvije strane medalje. Dakle, imamo strašnu politizaciju same izborne komisije, Tako je, nije idealnost, mislim, idealnost. nigdje nije to perfektno. imamo ozbiljan problem sa parlamentarnim većinama, trgovinom, mandatima, ta izborni prag možda zaista treba podignuti, ali pod samo jednim uslovom, da ne napravimo štetu u na nekom drugom mjestu, recimo u Republici Srpskoj za stranke koje predstavljaju glasače koji su takozvana etnička manjina. Ili pitanje vlasništva nad mandatom jedno od kritičnih pitanja gdje čini mi se na teritoriji čitave Evropske unije jedna ili dvije države imaju nešto blizu toga. Sve druge vlasništva nad mandatom naravno daju onome koje je mandat osvojio. Na izborima se glasa za ljude, ne za stranke. Samo se u Bielorusiji mandat daje političkoj stranci. Dakle vidite kako dekadentno kretanje u poprvno pogrešno smjeru. Zašto? Zato što je to interes vladajuće političke elite, dakle tih političkih krugova oko, oko vrha političke stranke. Ako to budu prioritete, oni to, kako rekao, silom brojeva u parlamentu možda mogu donijeti. Ali bi šteta bila ogromna, pa čak kažem i neke od, tih, neke od tih elemenata mogu u nekom trenutku biti suprotstavljeni i samom Ustavu. Zato sam vrlo skeptičan u pogledu a, brzi promjena izbornog zakona. Puno sam bliži scenariju da će visoki predstavnik sačekati neko vrijeme da se eventualno nešto desi u parlamentu, ali da će na koncu, čak i ako se desi nešto u parlamentu, morati donijeti odluku u vezi sa integritetom izbora. Jer se tamo u parlamentu to naprosto neće završiti. A ono što ja smijem primijetiti da je upravo najava visokog predstavnika o intervencijama u izbornom zakonu potaknula čitavu ovu spiralu pregovora i političkih tenzija među akterima državne koalicije, zato što te potencijalne intervencije visokog predstavnika donose dvije stvari. Prva, jesu konkretne promjene u izbornom zakonu koje mogu smetati onima koji su navikli na izbornu krađu, koji su, tako reći, sistem usavršili do te mjere da se krađa ne može ni vidjeti ni dokazati. A drugo je važnije, Miloradu Dodiku, odnosno SNSD-u, je od ogromne važnosti da se ne dese nametanja od strane visokog predstavnika u izbornom zakonodavstvu. Zašto? Zato što oni naprosto ne priznaju visokog predstavnika, dakle oni mu osporavaju legitimitet. Ako on donese izmjene izbornog zakona, te izmjene se objavljaju u službenim, službenom glasniku, po tim pravilima novim, centralna izborna komisija sprema lokalne izbore. Naprosto nema vremena da politički establishment u Republike Srpskoj odgovori političkim i pravnim sredstvima na tu odluku. Kako vrijeme prolazi, sve manji prostor da oni ospore tu vrstu intervencije visokog predstavnika, a onda će imati dva vrlo neugodna izbora. Ili da uopšte ne učestvuju na izborima, da ih pokušaju na neki način sabotirati, što je, kako bi rekao, to je, to je put u ambis. Mm -hmm. I drugo, da na neki način vlastitim zakonodavstvom na nivou entiteta premoste ta jaz između svoje politike i onoga što je donio visoki predstavnik. Zbog toga je njima strašno bitno da se uradi bilo šta što bi eventualno spriječilo odluku visokog predstavnika. I zato je taj sastanak, čini mi se, primarno i sazvan, a onda malo čudi učešće političkih prvaka iz sarevskih političkih stranaka u toj jednoj vrlo opasnoj igrariji. I evo još za kraj gospodine Arapoviću, javni servisi sa sjedištem u Saraju već gotovo dva mjeseca nemaju, nemaju nikakvo financiranje jer se RTV taksa ne naplaćuje. Kako onda u tom kontekstu tumačiti izjavu ministra vanjskih poslova Elmedina Konakovića koji kaže da će se trajno pitanje riješiti kada u menadžmentima oba javna servisa budu sjedili ljudi koji radi onako kako im trojka kaže? Ja sam pročitao negdje tu izjavu, nisam vidio taj živi snimak, nisam vidio izvor. Nakon sjednice vijeća ministara. Pa se sve nadam da to nije tačno. Dakle, ako je to zaista na taj način rečeno, to, to je vrlo strašno i opasno. I nekako na najeksplicitniji, najbrutalniji mogući način govori o potrebi političkih stranaka da drže pod kontrolom celokupni javni život. Mislim. Javni emiteri su također dejtonska kategorija. I dio problema proizilazi upravo zbog otpora dijela političkih elita iz Republike Srpske da se taj dio dejtonskog sporazuma dovrši. Takozvana korporacija koja je trebala biti napravljena kao, kao, kao okvirni serviz za djelovanje javnih emitera u BiH nikad nije zaživjela. I onda imate ovu improvizaciju od... Uh, ugovora između BHRT-a i entitetske emitere, odnosno RTRS-a i federalne radio televizije iz godine u godinu, nove i nove probleme i svaki put to eskalira je na jednostavnom pitanju a, zašto nema dovoljno novca da se isfinansira jedan od temelja države Bosne i Hercegovine, to su javni emiteri. Umjesto da se bavimo time, umjesto da trajno riješimo pitanje primarno BHRT-a, pa onda naravno i federalne radio-televizije, jer je finansiranje radio-televizije Republike Srpske manje više riješeno, posebno zato što je politička sprega tako jaka da se ne vidi gotovo linija između, između politike i javnog imitera. Ovdje to nije slučaj i to očigledno smeta. Smeta i ovima sada, smeta li onima prije, pa i onima prije njih. Dakle, ako se smjenjuju političke elite, tako je meta ista. A to je primarno federalna radio televizija. To može biti vama kompliment, jer da nemate uticaj na javnost, da nemate neku vrstu moći koja njima smeta, ne bi bili ni interesantni i ne bi se tako zaigrali sa vrlo opasnim političkim izjavama. Ali to je manje bitno. Mislim da je, da je ovdje na sceni nešto mnogo, mnogo gore i mnogo opasnije, a to je potpuno nerazumijevanje važnosti ovog simbola državnosti. Gospodine Rakoviću, nažalost, pozaravaju me iz režije. Nemamo više vremena. Hvala vam puno na hvala vašem vam. vremenu i hvala što ste govorili za federalnu televiziju.